sigurno je spreman danas da odigra jednu dobru utakmicu i naravno da postigne pogodak. Da li će tako biti, ostaje da vidimo. Ivanović ima loptu. Dobra lopta u kazneni prostor, Damjanović za 1:0. Damjanović, konačno treća sreća, u 2 navrata nije uspio da savlada golmana Cajića. Evo, treći pokušaj i to uspješan, 1:0 za ekipu Slobode, strelac Ognjan Damjanović. Ponovo će Starčević loptu poslati u kazneni prostor gosti, možda i posljednja prilika. Cvetić, kapitan ekipe, to je prekršaj za 11-terac, sigurno 11-terac, a sudija Tomić pokazuje nebelu tačku. Đorđević. Pogodak Đorđevića za 2:0. Dejan Đorđević. 2:0 za Slobodu. Stamenić pa Vrbić. Đorđević je tamo u kaznenom prostoru. Ivanović, prilika za šut i pogodak. 3:0 za ekipu Slobode, strelac Ivanović. Žuti karton je ekipu Slobode, dobio igrač sa brojem 18, Ognjen Starčević. To je taj, rekao sam, Srđan Ćirković, udarac sa ivice 16-terca, lopta je u donjem levom uglu golmana Slobode Cvijovića. Dakle, ekipa Jasena postigla je pogodak, Ćirković je strelac. 3:1 za Slobodu. Kapitan Cvetić za 4:1. 4:0. Aleksandar Cvetić. 4:1. Sloboda, Jasen 4:1. U ime ekipe koja je realizovala današnji prenos, ja vam želim prijatno popodne. Za 2 vikenda ekipu Slobode iz Čačka.